Sodlabok naklon pred Štipjan i liderot na SDSM Zoran Zaev mu oddade počit na prvi od predsedatelna Makedonija Kiro Gligorov, počnu vajke go svojeta obrakjanje so negovite zborovi. Republika Makedonija ne može da prihvati promena na imeto so koja nema da se sodraži zborot Makedonija, aludirajki pritoa na site napadi vrznego deka go prodal imeto identitetot na državata. Zaradi ovaj čovek, zaradi site Slavije i Štipjani, ko što se vgradile vo našата Makedonija, se poklonuvam, izrazuvam počit i evo go gledate Zoran Zaev, Makedonecot, ko što vi se obrake na vas Štipjani Makedoncite, na makedonski priznajan jazik od celiot svet, so sočuvan makedonski identitet. Povikuvajke gi Štipjani da glasaat za listata na SDSM, Zaev najavi deka od Pendarovski ke pobara medal za hrabrost za medicinski te lica koji se borat so COVID-19. Na site što se bore so COVID-19 medal za hrabrost. Za da ostane zabeleženo. Za da ostane solidarnosta, humaноста, besprekornoста ова što go rabotat našite sograđani doktori i medicinski sestri i bolnički od personal. Listata na SDSM je sostavena od eminentni imenja bez nito jedna afera ili damka, istakna nositelot na listata na SDSM-ovu izbiračka jedinica 3 Ljupčo Nikolovski. Ima pravo da je bara podrškata i od Štip, i od Istokot, i od cela treta izborna jedinica, i od tuka. Od centarot na ova izborna jedinica, jasno je na početokot na ova posledna nedela od kampanjata, дека победата ќе дојде не само во другите, ќе дојде и во ова изборна единица. Pred Štipjani se obratije i kandidatite za pratenici Saško Nikolov i Emilija Rambabova. Ќе продолжиме да ја развиваме и унапредуваме нашата држава и општеството на сите полиња, затоа што тоа ние го знаеме и умееме. Но потребна ни е поддршката од вас. Да си го заокружиме бројот 3, зашто само на тој начин ќе обезбедиме на овој човек една јака политичка влада, една јака одговорна политичка влада, една јака одговорна, амбициозна и проспективна политичка влада, која што ќе однесе Македонија во врвот на Европа.